Još jedna posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske koja nije donijela ništa novo, već viđeni scenario i predstava za javnost Milorada Dodika, tvrdi predsjednik PDP-a. I sad odjednom imamo situaciju da u 2021. godini se, da kažem, ponovo vraća tema visokog predstavnika, očigledno iz razloga zato što je aktuelna vlast pritisnuta i brojnim aferama koje se polako otvaraju u najvećem gradu Banja Luci. Ovo što se dešava u posljednjih nekoliko sedmica je jednostavno dovelo do ogromne panike i straha u redovima vladajućeg SNSD-a i ja mislim da je jedan od razloga zašto se otvorila ova tema upravo skretanje pažnje javnosti sa nečega što se dešava i u Banja Luci i u drugim gradovima Republike Srpske. Borenović dodaje da nakon raskrinkavanja u Banja Luci ništa neće biti isto. Zamislite kolike će biti srazmjere pljačke, korupcije, kriminala kada uđete u Elektroprivredu, Srpske šume, pošte, autoputeve, puteve i sva druga velika javna preduzeća i javne ustanove na nivou Republike Srpske, kada na primjeru Banja Luke i ovih relativno malih po finansijskim srazmjerima lokalnih preduzeća otkrijete ovakvu dimenziju pljačke koja se dešavala svih ovih godina u najvećem gradu Republike Srpske. Političko-kriminalna hobotnica uveliko je ušla i u pravosudni sistem, ističe Borenović, navodeći da je to razlog nekažnjavanja korupcije. I tu je problem koji smo mi vidjeli da su problem u stvari ključni ljudi koji rukovode pravosudnim institucijama, koji su tu u suštini napravili jedan sindrom koji se zove sindrom nečinjenja, nekažnjavanja, nerada i nezamjeranja. Gdje ljudi koji vode tužilaštva, koji vode određene sudove, ne žele da se zamjere sa politički ili na drugi način moćnim ljudima koji su mahom dio ovih svih korupcionih afera. Borenović samouvjereno tvrdi da će promjena sistema uslijediti nakon izbora 2022. godine. Potpuno spremni da jedinstveno nastupimo na ovim izborima. Da naše sujete, lične, političke, nešto što je bilo u prošlosti ili nešto što razmišljamo o našim nekim posebnim projektima, da sve stavimo po strani. Što se tiče PDP-a, što se tiče mene kao predsjednika partije, sve ćemo sujete staviti po strani, izaći sa najboljim ljudima koji mogu pobijediti za člana predsjedništva i predsjednika Republike Srpske, da se nakon toga može formirati jedna zdrava, jedna jaka, jedna slobodna, jedna odlučna vlada Republike Srpske u kojoj će sjediti ljudi od integriteta i ljudi koji su spremni da sve ovo o čemu mi govorimo provedu u djelo. Predsjednik PDP-a kaže da su odnosi između opozicionih stranaka dobri, te da vjeruje u zajednički nastup sa SDS-om i DNS-om, koji im se pridružio prije lokalnih izbora prošle godine.